U rafineriji nafte Brod obavljen je tehnički prijem 5,5 km gasovoda u koji je uloženo 4,9 miliona evra. Naredna faza je izgradnja postrojenja za proizvodnju komprimovanog gasa. Time će rafinerija dobiti novi proizvod koji će distribuirati benzinskim pumpama i drugim potrošačima. Realizacija gasnog programa u rafineriji izgradnja gasovoda ispod korita rijeke Save počela je 2019. godine. Okončanjem ovog projekta u rafineriju nafte u Brodu stigao je prirodni gas koji će ova kompanija za početak koristiti za svoje potrebe. Prelaskom sa mazuta na prirodni gas bit će smanjena emisija štetnih gasova. Želio bih istaknuti da tokom pokretanja ovog gasovoda dobili smo sve potrebne dozvole i licence. Odnosno, završili smo realizaciju naredne faze gasne program rafinerije nafte Brod. Sljedeća etapa, sljedeća faza, to je izgradnja postrojenja za proizvodnju komprimiranog gasa. Tehnički prijem uz pomoć komisije koja je u skladu sa investiciono-tehničkom dokumentacijom obišla objekat i izvršila pregled izvedenih radova na izgrađenom objektu gasovoda izvršio UNIS Institut Pale. Potvrda ispravnosti i upotrebne dozvole stigle su i od resornog ministarstva Srpske. Objekat ispunjava sve moguće uslove i izrađen je u skladu sa propisima Republike Srpske, sa normativima, sa ugrađenim materijalom koji posjeduje odgovarajuće ateste i kao takav zadovoljava sve uslove da može da se stavi u funkciju. Gasifikacija rafinerije bio je izazovan projekat i za izvođača radova. Obzirom da gasne instalacije, odnosno gasa, nema u BiH, ovo su vrlo rijetki projekti, tako da je za nas kao izvođače bio izazov da uradimo jedno ovakvo postrojenje. Inače smo izveli sve građevinske i mašinske radove na gasifikaciji, da dosadašnje urađene gasifikacije i rafinerije. Realizacijom ovog projekta u rafineriji nafte u Brodu omogućeno je otvaranje novih radnih mjesta i razvoj novih proizvoda.